U vezi međustranačkog dijaloga za poboljšanje izbornih uslova, Vladan Glišić, poslanik Narodne mreže, izjavio je da je predsednik Skupštine Ivica Dačić rekao da će ga pozvati da učestvuje u pregovorima, ali da poziv nije stigao. Glišić je dodao da to može da razume što zbog formalnih razloga, jer nije predstavnik političke partije niti je deo bilo kog poslaničkog kluba, ali i zbog neprijatne situacije u koju bi svojim pitanjima mogao da dovede posrednike iz Evropske unije. Pitali smo Vladana Glišića koje bi od njegovih pitanja mogao da prouzrokuje neprijatnosti u razgovoru sa evroparlamentarcima. Iskreno očekivao sam da me Ivica Dačić neće zvati na te pregovore koji su sa evroparlamentarcima, mada je on meni u ličnom razgovoru obećao da će me zvati na jedne i na druge. Iznenadilo me što nije zvao na ove druge pregovore koji su vezani za međustranački dijalog bez evropskih parlamentaraca. To je na neki način jedna vrsta diskriminacije nas koji ne pripadamo političkim strankama, jer se potpuno zanemaruje da je u izbornom procesu bitna i nestranačka javnost. Znači, većina građana nisu članovi stranaka i nije dovoljno da se samo stranke dogovore šta njima odgovara, jer mnogo toga što odgovara strankama ne odgovara građanima, a građani su birači koji treba da odlučuju. Tako da ću ja probati u Skupštini da guram ideju nestranačke javnosti i predloga za izmenu izbornog sistema koje bi nestranačka javnost dala. A što se tiče predstavnika Evropske unije, njih bi samo pitao, i to pretpostavljam da bi bilo neprijatno, na osnovu čega oni sebe kandiduju kao arbitre demokratije, kada više demokratija ne stanuje ni u Briselu ni u Vašingtonu. Oni dolaze u ime Evropske unije koja je na ovim prostorima podržala mnoge nedemokratske procese, recimo potpuno je ignorisala referendum Grka po pitanju vraćanja dugova kada su na kraju slomili Ciprasa i doveli u situaciju da suprotno referendumu na kome su se Grci izjasnili u jednom pravcu radi sasvim nešto drugo uz podršku Brisela. Zatim u Severnoj Makedoniji je ignorisan referendum koji je bio protiv Prespanskog sporazuma i to je Evropska unija podržala. Crna Gora je primljena u NATO bez referenduma što je također Evropska unija podržala. Tako da u tom smislu da ne pričamo o tome da nisu reagovali na ovu istorijski najobimniju, najozbiljniju izbornu prevaru koja se desila u Sjedinjenim Američkim Državama kada je pokraden gospodin Trump i kada je cenzurisan i nije mu dato ni njemu i 74 miliona građana koji su glasali za njega nije dozvoljeno da pričaju u medijima. Znači, Evropska unija je sve to prespavala ili je licemerno okrenula glavu na drugu stranu, samim tim njeni predstavnici nemaju nikakvo moralno pravo da nas uče demokratiju. Samostalni poslanik Vladan Glišić, koji je ušao u Skupštinu Srbije na listi Spasa, a sada zastupa pokret Narodna mreža, još nije dobio poziv da učestvuje u međustranačkom dijalogu za poboljšanje izbornih uslova i sa i bez prisustva poslanika Evropskog parlamenta. Kako je rekao, poslanicima Evropskog parlamenta bi postavio pitanje na osnovu čega oni sebe kandiduju kao arbitre demokratije kada demokratija više ne stanuje ni u Briselu ni u Vašingtonu, posebno naglasivši da oni dolaze u ime Evropske unije koja je podržala mnoge nedemokratske procese. On je podsjetio na ignorisanje referenduma u Severnoj Makedoniji koji je bio protiv Prespanskog sporazuma, na nereagovanje na izbornu prevaru koja se prema njegovim rečima desila u Sjedinjenim Američkim Državama na posljednjim predsjedničkim izborima. Sve navedeno prema Glišićevim rečima oduzima i moralno pravo da bilo koga uče demokratiji.